Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Prema posljednjem preseku podaci su alarmantni. Borbu sa COVID-19 izgubila je još 51 osoba, a koronavirus je potvrđen kod 7606 ljudi od 21569 testiranih osoba. Prema posljednjim podacima Ministarstva zdravlja hospitalizovane su 6722 osobe, a na respiratoru su trenutno 243 pacijenta, što je za 20 više nego juče. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica u Staropazovačkoj opštini je 202 aktivnih slučajeva zaraze koronavirusom, za 39 više nego juče. Predsjednik Aleksandar Vučić rekao je danas da je najteži dan za Srbiju po pitanju koronavirusa, jer je još jutros bilo 47 preminulih, te dodao da je situacija u bolnicama izuzetno teška. Kada na pregled svaki dan primite 10.000 ljudi i morate da smestite u bolnice 1.000 njih, a nemate ni jedan slobodan krevet, onda je jasno u kakvoj su situaciji, rekao je Vučić i dodao, džabe nove bolnice i klinički centri koje gradimo više nego ikada, ako ne budemo disciplinovani i odgovorni, približavaćemo se katastrofalnom scenariju. U gradu Novom Sadu danas je proglašena vanredna situacija zbog pogoršane epidemiološke situacije nastale širenjem zarazne bolesti COVID-19. Uvođenjem vanredne situacije data su veća ovlašćenja svim gradskim službama koje deluju u borbi protiv koronavirusa radi jednostavnijeg donošenja odluka i implementaciji mera, objašnjava gradonačelnik Miloš Vučević i naglašava da nikakve nove mere na nivou grada nisu donete. U bolnicama više nema slobodnih mesta jer se zdravstvo u Srbiji pretvorilo u COVID sistem. U stacionaru Radon u Niškoj banji trenutno je hospitalizovan 81 pacijent, a ukupni kapaciteti su 200 mesta, izjavila je direktorka instituta Marina Deljanin-Ilić. Ona je za RTS navela da je reč o pacijentima sa umereno teškom kliničkom slikom, a da su pacijenti iz Obrenovca, Beograda, Stare Pazove, Niša i Zaječara. Ministar financija Siniša Mali i francuski ministar za spoljnu trgovinu i ekonomsku promociju Frank Rister potpisali su u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sporazum kojim Francuska potvrđuje svoje interesovanje da podrži strateške projekte u Srbiji. Ovim sporazumom, koji je vredan 581 milion evra, Francuska potvrđuje svoje interesovanje da podrži prioritetne strateške projekte u Srbiji i da angažuje svoja finansijska sredstva. Centar za istraživanje Dunavskog regiona iz Novog Sada od 2012. godine širom regiona organizuje besplatne obuke za nezaposlene samohrane majke, a sve u okviru projekta koji se zove Venus Pontem. Na obukama im se ukazuje na koje sve načine mogu da ostvare prihode i kako doći do radnog mesta. Ovog puta u saradnji sa Centrom za socijalni rad opštine Stara Pazova radionica je održana upravo u prostorijama našeg centra u skladu sa epidemiološkim merama sa manjim brojem osoba, a teme su bile početničke, pisanje CV-a i motivacionog pisma. Akcenat je na tome da samohrane majke budu svesne da nisu same i da će uvek imati podršku bilo koje vrste. 4 grada u Srbiji dobila su priliku da formiraju svoju lokalnu fondaciju koja će podržavati građanske inicijative. U subotu 28. novembra biće zasađeno 30 sadnica javora i jasena na pravcu od Pazovačkih bazena prema Vojki. Biće to prva akcija podržana od lokalne fondacije Stara Pazova koja je u osnivanju. Niš, Šabac, Pančevo i Stara Pazova imaju zadatak da sakupe 15.000 evra, a na taj iznos trag fondacija će uplatiti još toliko. Konkretno, bit će to 30.000 evra za realizaciju ideja građana Staropazovačke opštine. Sve donacije kao i akcije koje lokalna fondacija Stara Pazova bude organizovala i finansirala bit će javno objavljene na zvaničnoj Facebook stranici i na web sajtu fondacije.
U subotu 28. novembra održat će se i redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi osnovne školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova. Iz Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi i lokalnog Crvenog krsta apeluju na sve građane dobre volje da se priključe ovoj akciji. Brojnim akcijama humanih pojedinaca, ustanova, institucija i firmi proteklih nekoliko dana prikupljeno je više hiljada evra kao podrška Stefanu Subotiću u borbi protiv limfoblastične leukemije. Kako radiotelevizija Stara Pazova saznaje od Stefanove porodice, danas je na račun Nemačke klinike prebačeno još 100.000 evra. Stefan sutra treba da krene sa trodnevnim zračenjem kao pripremom za transplantaciju koja je planirana za 8. decembar. Donor koštane srži biće Stefanova majka Vera. Ostalo je dakle još dva dana za 20.000 evra da bi suma lečenja bila kompletna 163.000 evra. Molimo građanstvo i celu lokalnu zajednicu da nastave da doniraju sredstva, najlakše tako što će poslati poruku sadržine 360 na 3030. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija obaveštava potrošače da će zbog neophodnih radova na vodovodnoj mreži doći do prekida snabdevanja vodom. Večeras u periodu od 22 časa do 1 čas posle ponoći bez vode će biti domaćinstva u Staroj Pazovi. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca su u okviru 10. kola Košarkaške lige Srbije na domaćem parketu savladali Radnički iz Kragujevca sa 98-90. U prve dve četvrtine obe ekipe su bile izjednačene zahvaljujući Marku Grkoviću u ekipi Dunava i legendarnom Rašku Katiću u ekipi Radničkog. I u trećoj četvrtini se igralo koš za koš da bi tek u poslednjem periodu Alasi napravili prednost od 10 poena razlike koju su gosti pokušavali da sustignu, ali bez uspeha. Na kraju 98-90 za Dunav koji je trenutno na skoru od 4 pobede i 6 poraza. Ujutru nas očekuje mestimično slab mraz, magla i niska oblačnost. Tokom dana hladno, tmurno, u subotu kiša, a u nedelju susnežica. Najniža temperatura od minus 4 do 0, a maksimalna dnevna od 2 u maglovitim područjima do 11 stepeni u mestima sa dužim sunčanim intervalima. Pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.